Novi zakon o finansiranju političkih partija zabranjuje javnoj upravi i državnim preduzećima zapošljavanje novih radnika ako su u tom trenutku već raspisani izbori. To, međutim, kako tvrde u Mansu, nije spriječilo desetine državnih i lokalnih institucija i javnih preduzeća da u posljednjih 9 dana objave 71 konkurs. Od tih 71 slučaja prednjači Montenegro Airlines, koji je objavio konkurs za 12 radnih mjesta, što ne čudi ni malo imajući u vidu da se na čelu te institucije nalazi i jedan od aktera afere snima, gospođa Daliborka Pejović. U Montenegro Airlinesu, međutim, negiraju da su prekršili zakon. Montenegro Airlines je 21. marta raspisao 8 oglasa za 11 izvršilaca, dok su, kao što znate, izbori raspisani 25. marta. A zakon o finansiranju političkih partija, član 21, kaže da je javno oglašavanje zabranjeno od dana raspisivanja do dana održavanja izbora i mjesec dana nakon održavanja izbora. Stoga je, što se Montenegro Airlinesa tiče, sve urađeno u skladu sa zakonom. U Mansu tvrde i da je ZIKS raspisao konkurs za 11 radnih mjesta, zatim osnovne škole u Podgorici koje traže 10 radnika i osnovne škole u Baru 8, kao i Ministarstvo vanjskih poslova 6, ali i brojne druge javne institucije. Mans je protiv svih podnio prekršajne prijave. Na listi prijavljenih je i Zavod za zapošljavanje koji je objavio konkurse. Mans je sve ovo uputio Državnoj izbornoj komisiji juče u skladu sa procedurama iz novog zakona. Oni imaju 8 dana od dana podnošenja da okončaju cjelokupan postupak i da iniciraju prekršaje i ostale postupke protiv odgovornih lica. I mi se zaista nadamo da ćemo u Crnoj Gori po prvi put dobiti konkretan odgovor na zloupotrebu državnih resursa za partijske svrhe. Podsjećam također da Zakon o finansiranju političkih partija predviđa maksimalne kazne do 2000 eura za svaki pojedinačni prekršaj, pa vi izračunajte o koliko se novca radi. Osim Državnoj izbornoj komisiji, Mans je i tužilaštvu podnio 42 prijave za druge slučajeve u kojima je, kako sumnjaju, počinjeno krivično djelo. Te 42 prijave se odnose primarno na različite vrste davanja o kojima su pisali mediji, na radove, investicije, tendere, infrastrukturne objekte i na nešto što se može tumačiti kao pritisak i ucjene na birače da podrže ovu ili onu partiju. Mnoge nepravilnosti Mans je otkrio zahvaljujući prijavama građana koji mogu da im se obrate telefonom ili internetom preko sajta Izbori se. Možda da iskoristim priliku samo da pozovem sve građane Crne Gore da prijave bilo kakav vid pritisaka, pokušaja, ucjena, potkupljivanja, kupovine glasova. Iz Mansa su najavili da će nastaviti da procesuiraju kršenje izbornih zakona i političke zloupotrebe tokom kampanje i na sam dan izbora 25. maja.